imali refleksija. Hvala što ste došli u ovom broju kakvom jeste. 1953. godine članice Saveta Evrope ratifikovali su konvenciju o kulturi, odnosno o zaštiti kulturnog nasleđa. Time je otpočelo i proslava, odnosno obeležavanje manifestacije Dani evropske baštine. Posle 50 godina, 2003. godine, naša država sa brojnim institucijama uključila se u proslavu, odnosno obeležavanje ove iste manifestacije. Tada je muzej po prvi put učestvovao u temi, u obeležavanju sa temom u utvrđenju Srbiji. Naredne godine tema je bila voda. Čujemo u međunarodnu proslavu Dana evropske baštine, koji su obeleženi zvezdicom na Evropskoj karti Dana evropske baštine.